Avion An-28 nestao je sa radara u ruskoj regiji Tomsk. U letelici je 17 ljudi, rekao je izvor agenciji TASS. Avion An-28 je prestao da komunicira, a zatim je aktiviran signal u slučaju hitne situacije, rekao je drugi izvor. Nestali avion pripada aviokompaniji Siberian Light Aviation. Avijacija, uključujući helikoptere Mi-8, poslata je u potragu za nestalom letelicom. Sibirski spasilački centar potvrdio je gubitak aviona sa radara. Letelica je obavljala let na relaciji Kedrovi-Tomsk. Podsjetimo, olupina dvomotorca Antonov An-26 nađena je prošle nedjelje na poluostrvu Kamčatki, a niko od 28 ljudi u avionu nije preživeo.